Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Gradske vijesti radio televizije Slobomir. Na početku evo tema koje su obilježile dan. Slobomir P. univerzitet posjetila delegacija Nezavisnog univerziteta civilnih obrazovanja iz Moskve, dogovorena saradnja i razmjena studenata, profesora i iskustava. Slovaci u Bijeljini svake godine prirede neku manifestaciju kako bi stanovništvo podsjetili da i oni postoje, da su tu, ali i da ih upoznaju sa svojim običajima. U subotu je u Bijeljini otvoren novi prodajni objekat Dekor centra sa širokim asortimanom proizvoda za uređenje stambenog prostora. Prošlog vikenda u posjeti Slobomir P. univerzitetu bila je delegacija Nezavisnog univerziteta civilnih obrazovanja u Moskvi. Razgovarano je o oblicima saradnje, razmeni studenata i profesora i iskustava. Nakon toga delegacija je posjetila opštinu Lopare i hram pokrova Presvete Bogorodice, gdje su darovali evanđelje, izrađeno u poznatoj ruskoj radionici Sofrinov. Posjeta rektora Univerziteta civilnih obrazovanja u Moskvi Slobomir P. univerzitetu bila je prilika da se razgovara o načinu rada na ovim visokoškolskim ustanovama, kao i da se razmijene iskustva. Izuzetno zadovoljstvo posjetom izrazio i gospodin Slobodan Pavlović, osnivač Slobomir P. univerziteta. Mogu da kažem da sam prezadovoljan njim utiscima koji su izjavili danas ovdje kod našem univerzitetu. I što se kaže, mister Oli koji je rekao vrlo, vrlo interesantno da želi da sarađuje sa nama, tako i naš rektor koji je izjavio vrlo dobre stvari, da možemo da sarađujemo i da učestvujemo zajedno u svim naučnim istraživanjem ovdje u našom Slobomiru i njemu univerzitetu u Rusiji. Ovo je dobra prilika i za studente i za profesore za saradnju. Kako da nije, to je vrlo važno. Da studenti imaju međusobnu saradnju, da sarađuju zajedno, da pravimo balans, mir. To je vrlo važno i što se kaže da bude mir u celom svetu. Slobomir P. univerzitet je osnovan 2003. godine. U okviru univerziteta je 6 fakulteta koji daju mogućnost široke lepeze međunarodne saradnje. Neke od tema sastanka dva rektora bile su mogućnosti razvoja slovenskog obrazovanja i kulture, a dalju saradnju ocjenjuju vrlo perspektivno. Mi smo zadivljeni vašim univerzitetom, sve je odlično, sve je u dobrom sastavu, sve je super. Mi smo s vašim rektorom našli zajednički tačaka dosta i mi ćemo ciljiti ka našem dogovoru da razmijenimo studente, profesore, predavače. Tako isto imamo mnogo stvari koje smo vidjeli ovdje koje mi možemo primijeniti na našem univerzitetu. Također mislim da će biti korisno za ovaj univerzitet naše iskustvo koje mi imamo. Mi smo veoma zadovoljni, nadamo se našoj daljoj saradnji i mi ćemo nastaviti našu saradnju dalje i po naše rad po pitanju saradnje između dva univerziteta. Mi smo za danas predvidjeli između ostalog da predložimo oblasti saradnje iz sfere naučno-istraživačkog rada. Ono što je bitno, mi imamo institut NIPEX, posebno nam je želja da sarađujemo u oblasti projekata i u oblasti naučnih skupova. Jedna od oblika saradnje je realizacija nastavnog procesa. Potenciramo i potencirat ćemo kao vrlo bitno u okviru bolonskog procesa mobilnost profesora. Gospodin Pavlović je sa delegacijom iz Rusije posjetio i hram pokrova Presvete Bogorodice u Loparama, gdje je ruski mirovni oficir general Mihail Pavlović Lavrenenko, koji je komandovao ruskim vojnicima u mirovnoj misiji na ovim prostorima, darovao je evanđelje, izrađeno u poznatoj ruskoj radionici Sofrinom. Ja znam kako su moji vojnici i moji oficiri ovdje boravili, kako su se osjećali, kako su dolazili, molili se i sve. Hvala vama puno, hvala što ste primili ovo, hvala svešteniku koji je prihvatio da primi ovo poklon nas. Mislim da će biti vrlo koristan za vašu crkvu. I mislim da ovo nije posljednji poklon moj, vašoj zemlji i vašem narodu. Protojerej Stavrofor Stevo Jović, starješina hrama, zahvalio se ruskom generalu Pavloviću na daru, a načelnik opštine Lopare, dr. Rado Savić, izrazio je zadovoljstvo posjetom ruske delegacije ovoj majevičkoj opštini. Zaista nam je drago i počastvani smo i njihovim dolaskom, ali i poklonom koji su nam donijeli, jer to dobili smo i evanđelje koje će nam zasigurno da bude jedan izvor za duhovno jačanje, za duhovno bogaćenje i za približavanje, još veće i bolje približavanje samome Gospodu. Naš drag gost, gospodin Mihail Pavlović uvijek, i ovo je prilika da i pred veliki hrišćanski praznik
oni su donijeli poklon našoj crkvi ovdje u Loparama i ovo je prilika da i razgovaramo o nekim mogućim projektima za našu saradnju. Nadam se da će se nešto i konkretizovati u narednom periodu. Uglavnom, dobro je da opština Lopara ima prijatelje širom svijeta, pa i u Rusiji. Rektor Oleg Nikolajević je prilikom posjete hramu istakao da Rusi i Srbi žive slično, a da je vjera ta koja je uvijek učvršćivala naše narode i uz vjeru smo sačuvali naše tradicije. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske organizovao je sedmodnevnu radionicu u Bijeljini na kojoj će zdravstvenim radnicima u regiji predstaviti primjenu integrisanog informacionog sistema, čija je suština uvođenje elektronskog zdravstvenog kartona. Integrisani informacioni i zdravstveni sistem namijenjen je za upravljanje procesom liječenja u svim zdravstvenim ustanovama, a integriše nekoliko nivoa zdravstvene zaštite u jedinstveni sistem. Trebalo bi da se realizuje u roku od 2 godine i donese značajne financijske uštede, ali i koristi za pacijente. Riječ je o jednom od najkompleksnijih projekata u posljednjih nekoliko godina, čija je vrijednost 23 miliona maraka, a finansira ga Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Osnovni cilj za samog pacijenta je da više nema potrebe ići ovjeravati zdravstvenu knjižicu, znači ona će biti nosilac informacije o njegovom osiguranju i nosit će informaciju, odnosno omogućavat će pristup podacima zdravstvenih pacijenata koji se evidentiraju. Tako da to je benefit, odnosno prednost samog sistema, što pacijent više neće morati da ide da ovjerava svoje knjižice. Također, kroz elektronsko upućivanje, pacijent će tačno da zna gdje i kad je, u koliko sati je upućen, nema više šetanja, nema nosanja papira, mislim da će i to stvoriti određene prednosti. Projekat sprovodi konzorcijum firmi MMS Kod i Lanako iz Banja Luke i Ericsson Nikola Tesla iz Zagreba. U sagledavanju procesa vidjeli smo da doktori gube dosta vremena u unosu nalaza i mišljenja od drugih zdravstvenih ustanova, odnosno tačnije sa konsultativno-specijalističke nivoa, referalnog nivoa u kojem se daju usluge obrade pacijenta, gdje ti nalazi i mišljenja dolaze u štampanom obliku i doktor porodične medicine gube vrijeme da to prepišu u sistem koji koriste. Elektronskim upućivanjem nema toga. Pacijent odlazi kod doktora koga je upućen, taj doktor vidi uputnicu, vidi razlog zbog kojeg je upućen, unosi nalaz i mišljenje i taj nalaz i mišljenje se vraća doktoru porodične medicine u elektronskom obliku i on nema više potrebu da ga kuca i unosi u sistem kako je to do sada radio. U fondu očekuju da će do kraja 2020. godine u Republici Srpskoj početi sa upotrebom elektronskih zdravstvenih knjižica, recepata, kartona i uputnica. Krajem godine krenuće se sa izdavanjem prvih elektronskih kartica osiguranicima, a prvu elektronsku karticu će svi dobiti besplatno. Integrisani zdravstveni informacioni sistem nakon 2 godine treba biti u primjeni za sve javne zdravstvene ustanove, 55 domova zdravlja i 9 bolnica u Republici Srpskoj, uključujući i Univerzitetski klinički centar. Semberski povrtari i prehrambena industrija Sava iz Bijeljine osnovali su klaster u koji će se uključiti i poljoprivrednici iz 10 opština regije u cilju napređenja proizvodnje voća i povrća i bolje saradnje sa fabrikom. Funkcionisanje klastera bit će podržano sredstvima IFAD projekta ukupne vrijednosti 2,1 milijun maraka. Ministarstvo poljoprivrede će sa 900.000 maraka podržati proizvođače koji će potpisati ugovore i svoje proizvode predati u Savu. Formiranje klastera spas je i za poljoprivredne proizvođače i za fabriku Sava. Ovim vidom udruživanja proizvođačima će biti obezbijeđeno 50% sredstava, ukupne investicije za proizvodnju, kao i siguran otkup, a fabrika će dobiti i dovoljno domaće sirovine za preradu. Cilj je da se dodatno osnaži primarna proizvodnja, ali i prerađivački sektor. Bijeljinski Slovaci, koji već decenijama žive na ovim prostorima, svake godine tradicionalno u susret Uskrsu se okupljaju u svojoj crkvi kako bi prisustvovali uskršnjem bogosluženju i tom prilikom najmlađim darivali skromne uskršnje paketiće. Slovaci zvanično spadaju u jednu od 12 nacionalnih manjina u Republici Srpskoj. Najviše ih živi u Semberi. Slovaci u Bijeljini svake godine prirede neku manifestaciju kako bi stanovništvo podsjetili da i oni postoje, da su tu, ali i da ih upoznaju sa svojim običajima. Tako je bilo i prošlog vikenda, 7 dana
uoči Uskrsa. Za nas koji slavimo Uskrs prema Gregorijanskom kalendaru, ovo je zaista nedelja velikog posta koja je pred nama i koja treba da nam pomogne da duhovno se uzvisimo i da dočekamo uskršnje praznike onako kako to dolikuje, jer su to najveći i najradosniji praznici za sve hrišćane. I meni je zaista drago što uvek kada dođemo ovde u Bijeljinu možemo videti da oni se zaista trude da uvećaju svoju aktivnost. Udruženje Slovaka se potrudilo i u ovom periodu koji je za nama da ima aktivnosti, da održe taj život i da okupljaju više mladih i dece, i nama je drago što možemo onda još i sa duhovne strane da ih pomognemo u tome. Hrišćanski Uskrs se obilježava vrlo radosno u svim porodicama, tako i u slovačkim porodicama ovde. Mi smo na današnji dan obezbedili skromne uskršnje paketiće za najmanje članove udruženja. Raduje nas da imamo dosta mališana koji su danas došli tu. To je svakako garant i neka garancija i znak da će Slovaci ovdje ostati na području Sembeje i nadamo se, kažemo, ovdje Slovaka ima nekih 85 članova udruženja. Nadamo se da će da Slovaci, što kaže, dugo opstanu i da žive na ovom području. Ono što je udruženje u prethodnom periodu radilo jeste dosta infrastrukturnih projekata, što tiče same izgradnje crkve, ograde oko crkve same, rekonstrukcije ograde oko slovačkog groblja. Ovo je za slovačku zajednicu u Semberiji jubilarna godina, kada se obilježava prva decenija od osveštanja novoizgrađene evangelističke crkve u Bijeljini. Tim povodom ove godine planiramo svakako u septembru da obilježimo taj značajan datum. Ono na što bi se udruženje trebalo usmjeriti u narednom periodu jeste svakako mnogo više na promociji kulture i tradicije Slovaka, pa tim povodom planiramo, ako uspijemo, da obezbedimo sredstva da organizujemo ponovo neki kurs slovačkog jezika. Treba svakako da radimo mnogo više na promociji tradicije, posebno među mladima, jer mladi su ti koji su garant opstanka i kažem, očuvanja tog identiteta Slovaka ovdje na području Sembeje. Slovačka evangelistička crkva u Bijeljini postoji od 1963. godine, ali prije 10 godina, zahvaljujući finansijskoj podršci gradske uprave, izgrađena nova crkva. Udruženje Slovaka u Sembeji je osnovano 2006. godine, a u Bijeljini je trenutno naseljeno oko 40 slovačkih porodica. U subotu je u Bijeljini otvoren novi prodajni objekat sa širokim asortimanom proizvoda za uređenje stambenog prostora. Novi showroom Dekor centra nalazi se u Bijeljini na adresi Stefana Dečanskog 209. Svečanom otvaranju je prisustvovala i naša ekipa. Na 1600 kvadratnih metara prodajnog prostora u Dekorovoj ponudi su se našli najkvalitetniji proizvodi domaćih i svjetskih brendova: italijanska rasvjeta Ideala Lux, austrijski brend Colors, Gaudi poliuretanske lajsne, Miotto cjelovit životni koncept, italijanski namještaj vrhunskog kvaliteta, Oikos italijanske ekološke boje i tehnike, kao i mnoštvo dekoracije, led rasvjete, tapeta i tekstilnih materijala, sve za vaš dom. Takođe imamo veliku ponudu namještaja koja do sada nije bila u našem prostoru, jer prosto nisu bili stvoreni uslovi. Sad je na jednoj etaži od nekih 500 kvadrata samo namještaj. Više smo prostora dali dekoraciji, zavjesama, bojama, svim u stvari proizvodima koje mi zastupamo, a i ujedno uvozimo za Bosnu. U Dekor centru, pored namještaja i svog propratnog materijala neophodnog za dekorisanje stambenog ili poslovnog ambijenta, možete dobiti i savjete za uređenje enterijera. Mi imamo jako puno saradnika sa kojim sarađujemo i ovdje i u Banja Luci, znači šire, mislim na arhitekte. Svi su praktično tu uz nas, jer mi smo možda jedina radnja koja je specijalizirana za enterijer, znači imamo apsolutno sve vezano za prozore, za sve, kako bih rekla, osim podoba. Trenutno od pomoći Dekor centar vam može biti i za uređenje vaskršnje dekoracije doma. Dekoracija je nešto što smo mi, ajde da kažem, krenuli prije neke 2 godine. To je onako jako interesantno moja želja. To su sezonske dekoracije, to uvozimo iz Holandije. Oni su jako bogati po tom programu, pogotovo kad je Božić, kad je Nova godina, ali evo sad je vrijeme vaskršnjih praznika, tako da je sad akcenat dat tome i cvijeću i svemu onom što oplemenjuje prostor.
Novi showroom Dekor centra nalazi se u Bijeljini na adresi Stefana Dečanskog 209. Dekor centar je od 2008. godine do danas svoje objekte pored Bijeljine otvorio i u Banja Luci, Tuzli i Beogradu. Bijeljina će u okviru akcije April mjesec čistoće dobiti mural posvećen Sovki Nikolić oslikan na fasadi gradskog bioskopa. Tradicionalno u okviru ove akcije komunalna policija u saradnji sa gradskom upravom organizuje oslikavanje murala poznatim i značajnim ličnostima. Ove godine je odlučeno da to bude pjevačica narodne muzike Sovka Nikolić, proslavljena i obožavana umjetnica svog vremena. I ove godine taj posao je povjeren mladom bijeljinskom umjetniku Danijelu Vujanoviću, koji je autor i ostalih murala u gradu. U nastavku grada pogledajmo planirane isključenje električne energije. Sutra će jutro biti svježije i pretežno vedro, a u centralnim istočnim krajevima uz umjerenu ponegdje i povećanu oblačnost, dok će oko rijeka i po kotlinama mjestimično biti i magle. Tokom dana sunčano i toplije sa malo oblaka, a na istoku promjenljivo oblačno, sunčane intervale i samo mogućnost da ponegdje na krajnjem jugoistoku bude po koji ređi pljusak. Vjetar slab sjeverni i sjeveroistočni, minimalna temperatura od 2 do 6, a najviša dnevna od 10 do 17 stepeni. Još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih gradskih vijesti. Slobomir P. univerzitet posjetila delegacija Nezavisnog univerziteta civilnih obrazovanja iz Moskve. Dogovorena saradnja i razmjena studenata, profesora i iskustava. Slovaci u Bijeljini svake godine prirede neku manifestaciju kako bi stanovništvo podsjetili da i oni postoje, da su tu, ali i da ih upoznaju sa svojim običajima. U subotu je u Bijeljini otvoren novi prodajni objekat Dekor centra sa širokim asortimanom proizvoda za uređenje stambenog prostora. Grad je završen, a sa vama smo ponovo u 19:30.